Movies Night u Cineplexu. Veče za one koji su uvek spremni na akciju, za srčane i vešte zaštitnike. Veče za muškarce uz premijeru akcijnog filma 96 sati Istanbul i prave muške poklone u skupinu ulaznicu Movies Night. 3. oktobra u 20 časova u Cineplexu. Karte su u pretprodaji. Više informacija na cineplex.rs i Facebook fan stranici Cineplex Srbija. Spušteno potoke u reke široke. Razvijajmo leve i desne pritoke. Od 1. do 5. oktobra u Beogradu. 35. narodne skupine Dece Evrope. Radost Evrope! U Legioneru, čekom do aparata na više rata. Prizma Kragujevac, 034-330-2003. Eko. Pratite sportski žurnal prvog programa Radio Beograda, 15:53, atletika, takmičarska završnica 22. krosa RTS-a, takozvana kros serija, počeće u subotu u Zaječaru. Potom svake naredne subote trčat će se još u Šapcu, Požarevcu i Kladovu. Gradovi domaćina i države, kako je Ministarstvo pravde i sporta,